Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja u vladi Republike Srbije Mladen Šarčević posjetio je juče opštinu Lekovac. Njega je sa svojim saradnicima dočekao i u dužem srdačnom razgovoru sa njim se zadržao predsjednik dr. Aleksandar Đorđević. Ministar Šarčević je zatim posjetio osnovnu školu Svetozar Marković, gde ga je o radu ove obrazovne ustanove obavestila direktor škole Biljana Matić, a bio je i u posjeti poljoprivredno-veterinarskoj školi u Lekovcu, koja postoji radi 61 godinu. O radu ove škole ministre je informisao direktor Vladica Marković. Evo šta su posle obilaska škole za našu televiziju rekli ministar Mladen Šarčević i predsjednik opštine Rekovac dr. Aleksandar Đorđević. Mislim da sam vrlo zadovoljan onim što sam video ovde u Rekovcu, a to je u osnovnoj i u srednjoj školi, da ljudi prvo lepo održavaju svoj radni prostor, da im lokalna samouprava u tome značajno pomaže. Porazgovarali smo o projektima kojih očekuju, sređivanja dvorišta i drugih, oko opreme. Znači, jer imamo nove budžetske linije koje će se baviti stalno obnavljanjem računarskih kabineta i dokupivanjem novih. Imamo u osnovnoj školi takođe uvođenje informatike kao obaveznog programa od prvog razreda osnovne škole. Tako da smo prošli razne teme, vezano je za sve programe, dali neke predloge koje mogu da se poboljša, recimo, nastavni procesi u srednjoj školi u okviru smera za poljoprivrednu tehniku, odnosno veterinu. Tako da ćemo povezati školu u Rekovcu sa još nekim mnogo većim centrima koji imaju uspešnije programe i cilj je da se znači što više ljudi obuče. Videli smo malo i direktorku predškolske ustanove, takođe vidim da je jako dobar obuhvat dece na svim uzrastima i da se rade sve obuke koje imaju za cilj da se novi planovi i programi dobro primenjuju i vidim da je projektna nastava zaživela, da su digitalni procesi ozbiljni i da ljudi mlađi kolektivi posebno to prihvataju sa velikim zadovoljstvom. Mi sa ministarstvom imamo veoma dobru saradnju, odličnu saradnju prethodnih godina, mnogo je projekata prošlo upravo preko ovog ministarstva, tako da se nadamo da ćemo našu saradnju nastaviti i da će ta saradnja biti sve bolje i bolja. A ovom prilikom se zaista zahvaljujem gospodinu ministru Šarčeviću što je izdvojio vreme i što je zajedno sa svojim timom obišao opštinu Rekovac. Ovome dodajemo to da je ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja obišao i rekonstruisanu zgradu đačke kuhinje za potrebe osnovne škole Svetozar Marković i predškolske ustanove Mita Milović, a razgovarao je i sa rukovodstvom ove ustanove.